Apelantica pred Evropskim sudom za ljudska prava Azra Zornić podnijela je krivičnu prijavu protiv Dragana Čovića, predsjednika HDZ-a BiH i HNS-a, te do predsjedavajućeg Doma naroda Bosne i Hercegovine. Da sam podnijela krivičnu prijavu protiv Dragana Čovića. O razlozima podnošenja prijave ne mogu govoriti, osim da je u pitanju neimplementacija, odnosno nesprovođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava u mom predmetu Zornić, kao i u ostalim predmetima iz grupacije Sejdić-Finci. Dakle, kao što znate, 2005. godine sam se obratila Evropskom sudu za ljudska prava, žaleći se i dokazujući diskriminatorne odredbe Ustava Bosne i Hercegovine, a posljedično izbornog zakona. Dakle, prije svega ja osporavam Dejtonski ustav Bosne i Hercegovine, odnosno preciznije preambulu koja govori o tome da u Bosni i Hercegovini žive Srbi, Hrvati, Bošnjaci i ostali. Svi mi koji ne želimo i da se opredijelimo za jedan od ova tri, ja ih nazivam torovi, spadamo u ostale. Što znači ostali? Jesmo li mi građani drugog reda? Da li mi imamo ikakva prava u svojoj domovini? Mi svi u principu po nacionalnosti smo Bosanci ili Hercegovci, jer tako se zove naša država. Svaka druga pripadnost je čisto etnička i na nju ima pravo svaki građanin. Dakle, biti Bosanac ne isključuje bilo čiju etničku ili drugu pripadnost. Sam postupak Evropski sud za ljudska prava je prihvatio moju aplikaciju kao dopustivu. Sam postupak je trajao punih 9 godina. 9 godina sam strpljivo imala prepisku sa sudom i dokazivala da je naš ustav diskriminatorski. Nakon punih 9 godina, 15. jula 2014. godine, donesena je presuda u mom predmetu koja je konačna i obvezujuća. U pravnom smislu nije bilo nikakvih zapreka da se ta presuda odmah implementira. Međutim, u političkom smislu to nije odgovaralo vladajućim strukturama koje zasnivaju svoju vladavinu u ovoj zemlji na etnonacionalističkim osnovama i činili su sve da spriječe implementaciju te moje presude. Iskoristila sam i svoj posljednji pravni lijek u Strasburu, to je komitet, odnosno vijeće ministara, Komitet ministara Vijeća Europe koji je zadužen za nadgledanje provođenja presuda Evropskog suda za ljudska prava. Oni su zaprimili moju predstavku, obavijestili me o tome, proslijedili je kako ide proceduralno Vijeću ministara. Vijeće ministara je moralo i stavilo tu tačku na dnevni red i iz zapisnika koji je dostupan na web stranici se može vidjeti da je ta tačka skinuta s dnevnog reda radi proteka vremena. Bez objašnjenja kakvog proteka i kakvog vremena. Ova odluka o podnošenju kaznene prijave protiv Dragana Čovića je sazrijevala. Ona nije donesena preko noći, niti preko koljena. Pažljivo smo diskutovali, razmatrali, dogovarali i na kraju sam odlučila, napisala kaznenu prijavu i predala je u tužilaštvo Bosne i Hercegovine juče 27. veljače u 14 sati.